Tragovi klizišta na groblju u Petrovcu dugi niz godina su vidljivi. Sa ovim problemom suočena je mesna zajednica u Petrovcu, ali s obzirom na površinu klizišta, problem jedino može da reši grad Kragujevac. Lokacija groblja je ugrožena i zahteva stručni stav za postavljanje potpornog zida. Što se tiče groblja u Petrovcu, mi smo raspisali, odnosno završena javna nabavka, pardon, potpisali smo ugovor 4.8. sa firmom koja je dobila putem javne nabavke posao da radi elaborat geološki ispitivanje, odnosno elaborat, geotehnički elaborat i da uradi projekat za izvođenje. Nakon toga ćemo pristupiti, kad budemo dobili naravno odgovarajuću dozvolu, odnosno građevinsku dozvolu izvođenja radova, pristupit ćemo javnoj nabavci za izbor izvođača koji će završiti radove. Druga lokacija u Kragujevcu kojoj prijeti klizište je Pivarski park. Na ovom mestu teren je potpuno istalasan. Mesto je izgubilo oblika, s obzirom na učestale obilne padavine, klizište može da nanese još veću štetu. Da bi se rešio problem i na ovom mestu je neophodno postavljanje zaštitnih zidova. Što tiče Pivarskog parka, tu smo dosta odmakli, pošto već imamo gotov projekat i važeću dozvolu i već smo, da kažem, pokrenuli postupak javne nabavke i danas će biti doneta odluka o izboru najpovoljnijeg ponuđača, tako da ćemo sa radovima u Pivarskom parku krenuti bukvalno u narednih nedelju ili dve, zavisno kada nam izvođač bude dostavio potrebnu papirologiju, garancije i sve ostalo. Projektovana vrednost radova za saniranje klizišta u Pivarskom parku je 11 miliona dinara bez PDV-a, dok se krajnja cifra za saniranje klizišta na groblju u Petrovcu očekuje kada bude završen projekat.